Da li je reč o iskrenoj brizi nekih udruženja građana i političkih stranaka da se novac poreskih obveznika ne troši nepotrebno ili se radi o nečem drugom, tek opštinska turistička organizacija je u poslednje vreme tema javnih kritika u saopštenjima i konferencijama za novinare. Vršilac dužnosti direktora ove organizacije Aleksandar Draganović kaže da dela najbolje govore. Turističke organizacije tiče, iako je opštinski budžet uvećen ove godine za 250 miliona dinara, budžet turističke organizacije je ostao isti. I ono na što možemo da budemo ponosni kad je 2011. godina u pitanju jeste to da smo privukli 5 miliona investicija iz eksternih nivoa vlasti. Draganović podsjeća na brojni i raznovrsni mobilijar koji je postavljen na Grzi, na pešačke staze i rukohvate. Potvrda toga da je to prava stvar je poseta planinarskog društva Kalifat iz Niša. 30 ljudi je želelo baš da obiđe te staze i bilo vrlo zadovoljno. Zahvaljujući turističkoj organizaciji uvedene su nove manifestacije koje okupljaju veliki broj ljudi. Na krstanske svečanosti, kada je u septembru oko 10.000 ljudi posetilo naš grad kroz Međunarodni dečji karneval, kroz etnofest, kroz rockfest, a manifestacije razvoj turizma podstiču i razvoj infrastrukture i poljoprivrede i mi mislimo da je to otprilike i najbitnija stvar koja se tiče turističke organizacije, a to je da podstiče razvoj infrastrukture i poljoprivrede i da se na taj način otvaraju nova radna mesta. Vršilac dužnosti direktora turističke organizacije podsjetio je da je u 2011. postavljena turistička signalizacija, počela restauracija starih manastira kod Zabrege, uređeno nekoliko kulturno-istorijskih spomenika u gradu. Nekoliko građana Paraćina počelo je, zahvaljujući suvenirima, da zarađuje dodatne prihode. U planu su također značajne aktivnosti. Ono što, zašto smo radili jedina rješenja i na što krećemo već od narednih dana, jeste Sisevac, uređenje i postavljanje parkovskog mobilijara u Sisecu, potom izgradnje pešačkih staza i spajanje svih manastira Petruške oblasti u Zabrezi sa Sisevcem. Također želimo, ponovit ću, da sva gornja sela spojimo sa Grzom i sa Sisecem kako bi oživjela i kako bi oživio turizam. U planu nam je detaljno uređenje Karađorđevog brda i 7. jula, kao i postavljanje jednog izvanrednog parka za decu, poput onog koji se nalazi u Tašmajdanskom parku. Turistička organizacija je započela i saradnju sa Nacionalnom turističkom korporacijom i sve o svemu može da bude ponosa na rezultate svog dosadašnjeg rada, tvrdi Draganović. Nacionalna turistička korporacija je posrednik ka izvesnim slovničkim konzorcijuma koji žele da ulažu u Sisevac, tako da smo juče prezentovali sve reference koje se tiču Siseca, a slovnački konzorcijum je zainteresovan da ulaže u izgradnju banje i to je prvi korak ka onome što sam rekao da će se sigurno desiti, kada to ne znamo, ali će se desiti da Sisevac postane banja. Ja mogu da kažem da možemo samo da budemo ponosni na sve ono što smo uradili i da ćemo raditi još više. Ako građani Paraćina misle da turizam, razvoj turizma, infrastrukture, poljoprivrede, otvaranje novih radnih mesta nije potrebno, onda nije potrebna ni turistička organizacija. Između ostalog, turistička organizacija može da bude zadovoljna i posjetom klizalištu, nedavno otvorenom u centru grada, dodao je Draganović u odgovoru kritičarima.